أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اللهم علمنا ما ينفعنا منفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم إنا نسألك الفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hvala pripada Allahu uzvišenom, salavat i selam na našeg poslanika i Allahovog miljenika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji ga slijede dobro do sudnjega dana. A zatim, uvažene sestre i poštovana braćo, sve islamske nauke imaju svoje odlike i počasti i svoj šaraf i svoje fadilete i vrijednosti. Međutim, među najplemenitijim i najvrijednijim i najsevapnijim naukama Islama svakako ubraja se ona nauka koja proučava govor Allaha uzvišenog, a to je tefsir. Nauka koja nam pokušava, znači, približiti značenje uzvišenog stvoritelja, onog što on govorio, znači, u svojoj knjizi, približiti nam te propise kako bi razumjeli, kako bi, znači, bili u stanju da ih primijenimo. Jer ta nauka se bavi Allahovim govorom. Pa stoga ćemo, ako ovo je ovo naše večerašnje druženje, možda i za njega jedno ili dvoje druženja posvetiti, znači, govor o ovoj, znači, nauci u islamu, o njenim osnova, temeljima, o tome na čemu se ova nauka zasniva, kako nam pomaže da razumijemo Allahovu knjigu, o autorima koji su pisali, znači, ovoj nauci, islamskoj nauci, i onda ćemo sa Allahom pomoći krenuti, koliko nam ona dozvoli, znači, sa tefsirom, znači, Allahove knjige, svakako služit se, znači, jednim od najjednostavnijih tefsira, da ne zalazimo daleko, znači, u nekakve rasprave niti podjele, nego samo, znači, kako bi upoznali ono što je najnužnije nam iz Allahovog teksta, iz knjige Allahove, kad bi pitali tefsir, a isto tako da ne bude previše kratko, bez ikakvih fajda i koristi. Pa ćemo se, znači, ako voda sa Allahom pomoći ove godine nastati družiti sa Allahovom knjigom, pa ćemo vidjeti dok će Allah nas poživiti i koliko ćemo stići od toga završiti i uraditi. Prije svega, sama riječ Kur'an u jeziku arapskom je, kaže, infinitiv glagol, od glagola kara je dolazi, znači, a to je infinitiv, znači, glagola kara je, što znači tela, ili, znači, uči, ili, kaže, džema, ili sakuplja. Pa oba ova značenja, znači, arapskom jeziku su, postoji, znači, da se, znači, ova riječ Kur'an dolazi, znači, od glagola kara, a što u značenju ima tela ili džana. Tela znači učiti ili kaže sakupiti nešto. Dok definicija Kur'ana, kako su, znači, to islamski učenjaci dali, kažu, to je Allahov govor. Kelamullahi ta'ala munazzal ala rasuli wa khatam al-anbiya'i Muhammad sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, to je Allahov govor koji je spušten, objavljen Allahovom posljednjem poslaniku i pečatu svih vjerovjesnika Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. El mabdu bi surat il Fatiha, kaže, govor koji je započet sa surom Fatihom, kaže, wa mahtumu bi surat il Nas, a završen ili zapečaćen, okončan sa surom Nas. Znači, to je Allahov govor koji je objavljen posljednjem poslaniku Muhammedu, a koji započinje sa surom Fatihom, a kaže, završa sa surom Nas. Ovako je definicija, mada ima i drugi, znači, neki spominju da je to, znači, Allahov govor za koji ima sevap kad se, znači, uči. To su definicije koje znali islamski učenjaci, ima i mnogo, znači. Ovaj Allahov govor ima svoje posebnosti koje nam sam Allah uzvišeni otkriva u svojoj knjizi. Prva od tih posebnosti jeste da Allah uzvišeni obećao da će ovaj Kur'an sačuvati. Znači, da neće se njemu desiti ono što se desilo prijašnjim Allahovim objavama. Tevratu, Inđilu, Suhufima, Ibrahima alejhiselam i Musa i drugim objavama, Zeburu, koji nisu sačuvani nama u originalnom obliku. Jer Allah uzvišeni obećao to u suri Hijr, u 9. ajetu, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo doista zikr, opomenu, znači Kur'an objavili i mi ćemo ga doista sačuvati i čuvati nad njim djeti. Pa koliko god, znači, prolazili stoljeća od objave ovog Kur'ana i početka njegove objave, on ne prestaje biti sačuvan. Makoliko se trudili oni koji želi da ga izmijene ili da mu naude ili da, znači, u njemu napravi kakvu izmjenu ili promjenu ili da nešto od njega oduzmu, on će ostati dok Allah uzvišeni bude, znači, htio da ostane, znači, do sudnjega dana, jer je Allah obećao da će ga sačuvati. Ovaj Kur'an ima svoje
mnoge počasti i vrijednosti, ne govorimo sad ovdje znači o vrijednostima učenja Kur'ana, nego samo one počasti koje Allah uzvišen spominje u svojoj knjizi. Pa ga naziva uzvišen stvrde da je to knjiga veličanstvena, znači uzvišena i veličanstvena. وَلَكَدْ أَتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ Mi smo ti doista dali u Muhammede 7 ajeta koji se ponavljaju, to je sura Fatiha, i kaže veličanstveni Kur'an. Znači ovako ga Allah opisuje. Zatim kaže كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ إِلَيْكَ مُبَارَكُ لِيَتَدَبَّرُوا آيَاتِهِ Kaže, ovo je knjiga koja se tebi obznanjuje ili objavljuje Muhammede, koja je mubarek, beričetna, znači kojom se postiže bereket, blagostanje, kako bi, kaže se, o njenim ajetima razmišljalo, kako bi ljudi razmišljali o njenim ajetima. وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ I da bi pouku uzeli oni koji su razum obdareni. Znači, pa vidimo da je Kur'an, znači, blagoslovljen je govor to Allahov iz kojih ljudi uzmaju pouku, ako svakako njegov govor, znači Allahov govor, ako znači o njemu razmišljaju. Zatim kaže uzvišeni stvoritelj da ova knjiga, da je pojašnjenje za svaku stvar, znači za sve ono oko čega ljudi imaju nedoumice, da je ova knjiga, u nju je došlo pojašnjenje za svaku stvar. وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ Mi smo ti, kaže, ovo Muhammed objavili knjigu, spustili knjigu koja je pojašnjenje ili objašnjivač svake stvari, وَهُدًا وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ I ona je uputa i milost Božja i, kaže, radosna vijest, znači, muslimanima. Radosna vijest muslimanima. Pa Allah je ovdje opisuje sa 4 ova epiteta, da je to, znači, pojašnjenje svake stvari, zatim da je to uputa, da je to milost i plus još uz to radosna vijest, muštuluk za vjernike. Ovo samo neki opisi, mada je, znači, Allah ima dosta, znači, opisa Kur'ana, znači kako je Allah uzvišeni opisuje. Ali da bi, znači, skratili malo ovaj govor, znači, nećemo spominjati sve ono što spominju, znači, autori, kad je u pitanju govora Allahovih knjizi i tefsiru. Prvo što je objavljeno od Kur'ana, znamo da je objava Kur'ana počela 610. godine. 610. godine i da je to počelo u Lejlatul Kadr, znači noći. Jel? I tome svjedoče mnogi kur'anski ajeti, kao što su riječi uzvišenog stvoritelja u suri Al-Kadr, inna anzalnahu fi lejlatil kadr. Mi smo, kaže, Kur'an objavili u noći Kadr. I drugi ajet, inna anzalnahu fi lejlatil mubareke. Inna kunna munzir. Mi smo doista Kur'an objavili u blagoslovljenoj noći i doista smo mi oni koji znači upozoravaju. Spomnje se, kaže, u hadisima, znači sakupljača sunena, da su zabilježili da je tada Resul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, imao 40 godina. Kad mu je, znači, došla prva objava. To je bilo 60. godine u mjesecu Ramazanu. Jel? I kažu, zbog čega 40 godina? Zato što tada, kaže, razum kod, znači, kod muškarca, čovjeka, znači, biva na vrhuncu. Znači, tada čovjek biva najrazboritiji ili upotpuni se njegovo, znači, razumijevanje stvari i razumijevanje situacije oko njega. Znači, tada čovjek, znači, dostigne punoću svoga razuma ili biva, znači, u najboljem stanju to njegovo, znači, razumijevanje, razmišljanje i spoznaja situacije oko njega. Znači, kada dostigne 40 godina. Pa je Kur'an objavio našem poslaniku, znači, tada, kada imao 40 godina. Sa Kur'anom je se lazio Melek Džibril, što nalazimo također u kur'anskim ajetima, وَإِنَّهُ لَتَنْزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ Doista, ovaj Kur'an je, kaže, objava od gospodara svih svjetova, nezele bih ruhul emin. Sa njim ti silazi Muhammede, znači ruhul emin, misli se Melek Džibril. Ala kalbi kalit takuna minal munzirin, na tvoje srce spušta Kur'an da bi, kaže, bio od onih koji pominju, bili sanin arabijin mubin, sa, kaže, spuštati Kur'an na jeziku jasnom arapskom. Na jeziku jasnom arapskom. Prvo što objavljeno od Kur'ana, kažu komentatori Kur'ana i muhaddisi oko toga se slažu da je to, kaže, općenito, znači da su to bile riječi, prve riječi iz sure Alek. Kažu da su to prve riječi objavljene naše poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada je Allah uzvišen, znači putem Meleka Džibrila u pećini Hira, u noći Lejletu Kadra objavio, znači, riječi Iqra bismi rabbike alladhi khalaq. Uči, čitaj ime gospodara tvoga koji stvara, khalaqal insana min alaq, koji čovjeka stvara od zakvačka. Iqra wa rabbuke al-akram. Uči, plemeniti tvoj gospodar, alladhi allama bil kalam, koji čovjeka podučava peru, allama linsana ma lam yalam, koji čovjeka podučava ono što ne zna. Zatim je, kaže, obustavljena objava našem poslaniku sa svem određen period. Znači, ne kaže to bilo 2 mjeseca, neki više spominju, pa smo objavljeni ajeti sure Mudathir, ja, u kojem Allah uzvišeni kaže mu, ja ejuhel Mudathir, o ti pokriveni, kum fa envir ustani, kaže, pa opominji, va rabbeke fa kebiri svog gospodara veličaj, va fejabeke fa tahiri svoju odjeću očisti, var ružze fehđur, a koli se, kaže, ne valjali ružni dijela ili prljavšte nekakva, jel? Spominje se u predaji kod imama Buharije i Muslima od Ajše da je
ispričala kako je, znači, Rasulullah je došla prva objava, znači, da ga je Melek, kako je znaradio u pećini Hira, poznat hadis, znači, spominje ga Imam Buhari odmah na početku, znači, poglavlje u početku objave, pa se spominje da je tada, znači, kaže, prvi riječ koji su objavljene mu bile, Rasulullah je ikada bismo rabbi kelledi halak. A da je nakon toga, kaže, kad je obustavljena objava, kaže, došlo u drugom hadisu, stoji, kaže, da je Rasulullah dok je, kaže, bio sam on, znači, bio je u iščekivanju šta će se sa njim desiti, znači, došlo mu je, znači, dok je, kaže, išao, čuo je glas iz nebesa koji je dolazio, pa je spomenuo da, da je tada objavne riječe Allah uzvišno, ja je mu defir, o ti koji pokriveni, znači, kum fe enfir, ustani pa opominj. Pa neki kažu, komentatori spaje između ovih predaje, znači, neki spominje su nekim hadisima, znači, da su prve riječi koje objavljaju naše poslanike, znači, da su to riječi sure Muzemmil, o ti koji pokriveni. Pa kažu, Rasul sallallahu alejhi ve sellem je objava prva, znači, vjerovijesništva došla mu je, znači, sa ajetima, znači, sure Ikra. A kaže, poslan je ljudima kao opominjač, jer mu je tada rečeno, kum fa enver, ustani pa opominji, znači, onda je postao vjerovijesnik, onaj Rasul, znači, Rasul koji je poslan ljudima, kaže, sa ovim riječima iz sure Muzemmil, ja ejuhel Muzemmil, kum fa enver, o ti pokriveni, ustani pa opominji. Pa kažu, ono što je, kaže, objavljen Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kažu učenjaci, inna nabija sallallahu alejhi ve sellem nubija bi ikra, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem postao je vjerovjesnikom, znači nabij, znači onaj koji donosi vjeru, riječima ikra kaže ursila, a poslane ljudima kao, znači, kao rasul, poslane sa riječima mudafir. Pa ako negdje nađete, znači spominje da je prvo objavljeno ovo drugo, da znate da tako se znači to razumijeva. Znači prvo bi se objavljeno ove riječi općenito, znači iz sure Alaka, a ona, onda je poslan, znači ljudima, naređeno da opominje i da poziva ljude sa riječima iz sure Muzemmil. Dvije su vrste, kažu, objave Kur'ana. Znači, objave ajeta, kaže, za koji nema povoda, znači koje Allah uzviše objavljuje spram potreba ljudi, ne zbog onoga što oni pitaju ili zašto dešava se nekakav događaj pa da odgovara na to. Jer znamo da je Kur'an objavljen u, kaže, periodu od 23 godine njegove poslaničke misli. Pa kažu za ovo prvo, znači zove se ibtidai, znači da Kur'an bez povoda posebno da Allah uzviše objavljuje određene ajete. Kao što su, na primjer, ajit iz Allahove knjige gdje kaže وَمِنْهُمْ مَنْ آهَدَ اللَّهَ لَيْنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَسَدَّقَنَّ وَلَنْكُنَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ. A ima, kaže, oni ljudi koji su obećali, kaže Allahu, ako im Allah dadne i svoji blagodati, ako ih učini bogatim, da će doista davati sadaku i da će biti, kaže, dobročinitelj. A tako dosta ljudi danas ima. I danas, jel, kada kažu, dao će meni Allah samo dati, ja bi dijelio, ja bi pravio džamije, puteve, u koristo bi davo. Međutim, kad ga Allah iskuša sa imovinom, znači on tada vjerovatno, znači, zaboravi na ono što je obećao prije toga. Za ovaj konkretno ajet spominje se u nekim slabim predajama, znači da je vezan, da je objavljen po povodu čovjek koji zvao Sa'lebe ibn Hatib. Međutim, ta predaja nije vjerodostojna. Da je ovaj čovjek, znači, tako molio Allaha, pa ga Allah iskušao i metkom, a na kraju, znači, nije davao ni sadaku, niti je, znači, bio od onih dobročinitelja. Međutim, nije vjerodostojna predaja. Nego ovaj ajet je objavljen općenito, odnosno na sve ljude koji ovako, znači, govore, jel? Druga vrsta objave Kur'ana jeste ona kaže, koja ima za sobom povod neki, znači ima razlog zbog čega se objavio određeni kuranski ajet, ili to, znači, pitanje od strane ljudi, ili su to događaji konkretni koji se dešavali, pa nakon nije Allah uzvišeni, znači, objavljen ljudima pojašnjenje. Poput ajeta gdje Allah uzvišeni govori nam o tome, jes alunaka anila hilla, o Muhammede, kaže, pitajte o svetim mjesecima. Ja. Kul hijema vakitul in nasi vel hađ, ili ovi, znači, o mjesecima, reci, kaže, to su doista, kaže, vremenske, znači, vremenske odrednice i ljudima, kaže, i za obrede hadža. Znači, kad te pitaju o tim svetim mjesecima. Ili zbog nekog događaja koji se dešava, koji se desio, pa da Allah uzviše njega upozori ili dadne svoj propis po tome. Kao, na primjer, u suri Taube, وَلَيْنْ سَأَلْتَهُمْ لَيْكُولَنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَهُودُ وَنَلَابُ. A da si pitao o Muhammede, oni bi ti, kaže, rekli, mi smo se samo, kaže, zabavljali i samo se igrali. Ovaj ajet objavljen u povodu, znači, oni, znači, ismijavanje od strane munafika, među njima, znači, bio Abdullah ibn Ubej ibn Selul, kad je Rasul sam bio sa ashabima u povodu na Tebuk. Pa kad su oni, da bi, znači, da bi se narugali muslimanima, kaže, Abdullah ibn Ubej je sljedeće stvari govorio. Govorio je, kaže, znači, pred tom skupinom munafika koji su ga slušali. Doista, kaže, nismo vidjeli gori, kaže, od ovih naših učača, misleći na muslimane, znači, na vjernike, od učača Kur'ana, da više, kaže, lete za hranom, znači, da više žele napuniti svoje stomake. I da su, kaže, ljudi koji više lažu, lažljivi jezika, i da su, kaže,
strašljiviji u borbi. Tako je rekao, pa ga je čuo, kaže, među njima je bio ashab po imenu Talha, spominje se ovdje, pa je otišao i to rekao Rasulu sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, znači, pozvao Abdullah ibn Ubej ibn Selula, pa je došao on i skupina tih ljudi, pa se stali zaklinjati Rasulu sallallahu alejhi ve sellem da to nisu rekli, nego da su, znači, samo da se šalili i da su, znači, onaj, da je to bila priča, da nisu to kazali, pa je Allah uzvišeni, znači, objavio ajete koji su bili povod, znači, povod im je bio, znači, ovaj događaj kada je rekao: "E billahi wa ayati wa rasuli kuntum tastehzi'un." Zar ste se sa Allahom i njegovim ajetima, kaže, i znači njegovim vjerovjesnikom, zar ste se smijavali? La ta atadilu kad kefartum. Nemojte se pravdati, vi ste nevjer slučajni. Također, znači, ovaj dio Kur'ana koji je objavljen zbog određenog razloga sebeba, znači, ubra se to ako se desio nekakav događaj za koji treba, znači, da se pojasni ljudima njegov propis tog događaja ili ono što je ljudima potrebno. Konkretna pitanja, kao što je došlo u suri Mujadele, na početku odmah ajatelji Allah uzviše spominjena onoj ženi koja se žalila na svoga muža i došla Rasul, znači, spominje taj svoj slučaj. A njen čovjek je nju rekao: "Ti si meni ko leđa moje majke." Znači, tako je kazao, znači. Pa je ona konkretno došla da se poželi Rasul na to, znači, šta sad da radi, da li se od njega razvjenča ili šta da čini. Pa Allah uzviše objavio ajete u kojima spominje: "Kad sam je Allahu kaula la tujadiluke fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasmi'u tuhawarakuma." Allah je čuo govor one žene koja se žalila tebi, o Muhammede, na svoga muža. Allah je čuo njenu žalbu. Inna Allahe samiun basir. Allah je doista, kaže, onaj koji sve čuje i sve vidi. Pa su nakon toga objavljeni, znači, ajeti kojima se pojašnjava šta treba da uradi taj čovjek, znači, koji tako uradi, jel? Ko tako kaže svoje suprze. Poznavanje ovih razloga objavi određenih kuranskih ajeta, to nama, znači, daje određene koristi. Prije svega, zato što znamo onda, draga braćo, da je Kur'an objavljen uzvišenog stvoritelja, jer Allahu poslanika sa osam pitaju nečemu, Allah mu na to odgovara, jer sam poslanik sve znamo da nije, ako nešto ne bi znao, ne bi ni govorio, znači, dok mu Allah uzviše ne objasni. Pa ovaj, znači, odgovor se, nekad bi se čekao, znači, određeno vrijeme, sve dok Allah uzviše ne bi objavio, pa znamo da je, znači, onda Kur'an, to je jedan od argumenta dokaza da je to Allahu govor. Znači, jer nije poslanik govori, nego, znači, on, znači, Allah uzvišeni, znači, spušta odgovore na zapitanosti koji su ljudi, znači, postavili. Druga fajda svakako jeste isto tako da iz ovoga shvatimo, znači, da Allah uzvišeni se brinuo o svom poslaniku i da ga je branio. Jer nalazimo ajete u kojem Allah uzvišeni staje odbranu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, kao u riječima iz sure Furkan: "Waqala alladina kafaru law la nuzila alayhi al-Qur'anu jumlatan wahida." A oni, kaže, što ne vjeruju, govori: "A što sa njemu ne objavi Kur'an odjednom, znači u komadu ili samo kompletan Kur'an?" A zatim Allah objašnjava zbog čega to nije tako objavljeno. "Kedalike li nuthabbita bihi fuadak." Ovako ga objavljujem da bi se tvoje srce o Muhammedu učvrstilo. "Varatelnahu tartila." I mi ti ga, znači, razgovjetno učimo, znači, ili mi ti ga, znači, dio po dio da bi ga shvatio, znači, objavljujemo i, znači, spuštamo o Muhammedu. Pa primjera ovih, znači, imamo dosta, znači, u Allahovoj knjizi. Kao kad pitaju, znači, o jeselunake ane ruh. Znači, poslanik sa zemlje dolaze ljudi, jedna prilike skupina je vrija došla i pitala ga: "Muhammede, obavijest nas o duši." Pa Rasul sam ništa im nije rekao, kaže, sve dok on je zašutio, nije ništa im odgovorio, kaže, sve dok mu nije došla, znači, objava. Pa je onda rekao, citirao Rasul sa zemlje: "O jeselunake ane ruh, pitajte o Muhammede o duši, kul ruhu min emri rabbi." Reci, duša je, kaže, od stvari kojima se, znači, samo o kojima znanje ima samo Allah džellešanuhu, znači, o tome samo znanje ima Allah, znači, stvari koje su nama sakrivene. I ovakvih primjera puno. Također, ovo poznavanje sebeba, znači, razloga objave Kur'ana, zbog čega su neki ajeti objavljeni, to nam ukazuje isto tako, draga braćo, kako Allah uzvišeni se postarao i brinuo da, znači, vjernicima donese rješenja na određene njihove probleme na koje su nailazili kad bi, znači, došli u nekakvu tešku situaciju. Kao što se spominje, znači, u slučaju sa propisom tejemum, znači, kako je propisan. Kad su vjernici došli bez zla situaciju, znači, nestali na putovanju vode, Allah uzviše objavio propise koji im olakšavaju, znači, mnoge te njihove neugodne situacije. Jer tejemum znamo da može zamijeniti, znači, guslsko kupanje. I od džunupluka, znači, i kad nema vode i kad nema tople vode i kad čovjek se boji, ne znam, za svoje zdravlje i svašta nešta, znači, kad je u opasnosti, kako je, znači, pa je time olakšano ummetu, znači, olakšano mnogo, mnogo toga, znači, kad je u pitanju izvršavanja njihovih ibadeta. A konkretno kod imama Buharije stoji, znači, hadis
kada se, rastu sam kada bio na putovanju sa ashabima, kaže, izgubila se ogrlica koju nosila Ajša. A ona je to bila pozajmila svoje sestre Jesmi. Izgubila sad ogrlicu tu, ona ponijela. Kaže, pa je rastu sam obustavio, znači, nastavak putovanja, da se traži ta ogrlica, pa su tražili, tražili, kaže, a bili su na mjestu, znači, gdje nema vode. Pa su ljudi, kaže, vakao fi harad, misli se, znači, to su u neugodnu situaciju, znači, treba i klanjati namaze, nema i vode, nema gdje abdesti se. Kaže, pa Allah uzviše da bi olakšao, znači, ispustio ajete u kojima se, znači, onaj, dozvoljanje tajemum, jel? Pa je, kaže, rekao, vezano za, za ove ajete koji su spušteni, kaže, razlog njihov je bio, znači, Ebu Bekrova porodica, znači, misli se njegova, znači, kćerka Esma. Pa je rekao, Usejd ibn Hudajr, ovaj uvaženi ashab, kaže, ovo nije prvi bereket, kaže, koji je zbog vas došao o porodica Ebu Bekrova, znači. Znači, jer je ona bila sebe, znači, majka probine Ajša, da objavi se, znači, ovi ajeti kojima se olakšava muslimanima otac, znači, da mogu koristiti temu, znači, u tim svim teškim situacijama. Zatim, isto tako, draga braćo, ovo poznavanje razloga objave, zbog čega su neki ajeti objavljeni, povoda objave, olakšava da razumijemo te ajete, da ih, znači, možemo lako razumjeti. Znači, jer nekad možda mi na izlika čitamo neke kuranske ajete, mislimo da je to objavljeno po pitanju nečega, a ono možda ima svoje povode i možda se veza za takvu sličnu situaciju. Znači, u nekakvom užijem, znači, krugu razumijevanja tog ajeta. Znači, ne može se preslikavati propis taj na sve ono drugo što možda se nama čini sličnim. Kao što je slučaj vezan u ajetima iz sure Bekara za tavaf između Safe i Merve, odnosno hodanje između Safe i Merve. Kaže uzvišeni stvoritelj u suri Bakare, znači u suri 158. ajetu. Inna Safa wal Marwa min sha'airillah. Doista se kaže Safa i Marwa, to su na dva brežuljka između koje je trčala Hadžera. To su, kaže, i ajeti, Allahove ajeti ili Allahove znakovi. Faman hajja al-bayta bi at-tamr fala junaha alayhi at-tawaf bihima. Onaj ko bude, kaže, obavio hadž ili, kaže, bude umru učinio, nema njemu nikakvog grijeha, doslovno ovako znači da, kaže, između njih tavaf čini, misli se da između njih voda. Kaže, pa vanština ovog kuranskog ajta jeste da ovaj propis saja, znači ovdje se kaže nije mu grijeh, znači da to čini. Znači ispadne da, znači, da je to dozvoljeno, znači da nije to naređena stvar. Jel? Jer kaže se, ako kaže se da nije grijeh, znači da je dozvoljeno samo. Ali ako se govori da nije grijeh, onda bi se mogli razumjeti da je to bliže, znači, ili da neki su ljudi razumijeli da je to grijeh. Znači, apsolutno da nije naređeno, znači, ne možeš razumjeti iz ovog hadisa, iz ovog ajeta kuranskog. Međutim, u Sahihu imama Buhari stoji predaja od Asima ibn Sulejmana, kaže da je upitao Enesa ibn Malika o Safi i Merli, znači ova dva brežuljka. Pa je rekao, kaže, pojasnio zbog čega je objavljeno je kuranski ajet, kaže Enes ibn Malik. Mi smo smatrali, kaže, da su, znači, saj između Safe i Merve, voda između Safe i Merve, da je to stvari džahilijeta. Misli se o stvari koje su, znači, radili predislamske Arapije, a što nije, znači, Islam potvrdio. Kaže, pa kad smo, znači, ušli u Meku, kaže, suzdržali smo se od toga. Znači, misli se, nisu činili to, taj, znači, saj. Znači, od toga se suzdržali, pa je Allah uzvišeno objavio, znači, ajte. Doista su, kaže, Safa i Merva, Allahovi znakovi, pa onaj koji između njih čini, znači, saj, znači, nije upao u grijeh. Znači, neće biti grijeh to u njemu, nego čak, znači, to se smatra svakako jednim od, znači, od dijelova hadža, znači od stvari koje, znači, na hadžu se obavljaju, od, znači, sastavnih dijelova umre i hadža, jel? Pa se ovdje hoće, znači, pojasniti samo, znači, ovim svakako ajetima da se ukaže na to, jer su oni smatrali da je to, znači, od stvari džahilijeta, da se ukaže da to nije od stvari džahilijeta, nego da je to, znači, od Allahovih propisa i svakako neće biti griješan onaj ko to čini, a sa pravne strane gledajući, znači, to svakako se mora uraditi, znači, kad obavlja se hadžil umra. Također, poznavajući ove, draga braća, znači, povode objave, znači, možemo uzeti još jednu korist, a to je da shvatimo da određeni kuranski ajeti makar bili objavljeni po povodu određenog događaja. Islamski učenjaci su uveli jedno pravilo, a to je da, znači, da se ne gleda samo na skučenost povoda, nego se, znači, gleda na općenitost kuranskog teksta. Pa, znači, mada je nekakav događaj, znači, bio povod da određeni ajeti ili propisi budu spušteni, međutim, taj propis ne zadržava se samo na toj osnovi i, znači, da se ne primjenjuje dalje, nego, znači, kad uzima, znači, općeniti, znači, onaj propis, pa da, znači, on biva i svim muslimanima drugim nakon tog čovjeka. Pa kažu, ibratu bi umumi lafs, znači, ibrat ili pouka iz ajeta se uzima po općenitosti tog teksta, a, kaže, ne gleda se na posebnost razloga zbog koji je objavljen taj kuranski ajet. Kao što je, kaže, propis ajeta, kaže, o proklinjanju, koji je došli, znači, ono kad supružnici jedno drugo optuže za nemoral ili za prevaru, preljub. Kao u riječima Allah uzvišeno, znači, suri Nur. وَالَّذِينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ وَلَمْ يَكُلْ لَهُمْ
Valem jekum lehum šuhedao illa enfusuhum. Kaže, a oni koji optuže svoje supruge, koje, ako i nema i kaže, svjedoka osim njih sami. Znači, nema drugog svjedoka, samo znači, on je sam, taj čovjek koji optuže svoju suprugu. Pa je došlo, kaže, pojašnjenje, znači, ovog propisa, došlo je pojašnjenje, znači, kod imama Buharije. U hadisu Abdallah ibn Abbas spominje se da je, kaže, Hilal ibn Umayye. Došao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kaže, i optužio svoju suprugu. Znači, da je počinila, znači, da je on ih, znači, zatekao nju i nekakvo drugo čovjek koji je zvao Šarik ibn Sahma, znači da su, znači u preljubi ih zatekao. Pa mu je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ovo znači čovjeku koji je zvao Hilal ibn Umayye, kaže, ili ćeš donijeti dokaz, kaže, ili ćeš ti dobiti kaznu po svojim leđima. Znači had za potvoru, znači ima kazna za potvoru. Pa je Hilal rekao, tako mi onoga ko te poslao s istinom, o Muhammede, doista ja sam i ja istinu govorim. I ja znam da će Allah, kaže, objaviti ajete, kaže, koji će mene, kako bi kazao, dokazati moju nevinost. Da ja, znači, nisam onaj koji potvara, nego da istinu govorim. Koji će spasiti moja leđa da se po njima ne učini, znači, kazna. Znači, ja sam rekao, ili ćeš donijeti, kaže, dokaze, ili ćeš ti dobiti kaznu, znači, zbog, takav je propis, znači, ako nemaš argumente, znači, bivaš ti sam kažnjen. Pa Allah uzviše, znači, objavio ajete iz sure Nur, gdje se kaže, وَلَّدِينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ أَزْوَاجَهُمْ i oni koji, znači, potvaraju svoje žene ili optužuju, kaže, onda, znači, naređuje se da se donese, znači, četiri svjedoka i da, ako nema svjedoka, da se, znači, međusobno proklinjanje bude. Znači, ono, nekoliko puta jedno drugo proklinjanje, ima to u suri Nur, znači, onaj, pojašnjeno detaljno. Znači sa onom uslovom, znači ako neka je na osobu, znači prokletstvo Allahu ako ne govori istinu, znači to je međusobno proklinjanje, onda biva među njima rastavljen brak, znači i ne mogu se više nikad, znači, uzeti. Pa ovaj ajet, znači, mada je došao objavljen povod ovog čovjeka Hilala ibn Umayye, ali ostao općen, znači propis njegov, općen na sve druge slučaje koje se dešavale poslije toga. Pa se desilo, kaže, nakon ovog slučaja, kaže, Sehl ibn Sad, prenosi od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže da je Uvejmir Ađlan isto tako došao Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, Allahu poslaniče, kakav je slučaj čovjeka koji, kaže, nađe svoju suprugu sa nekim drugim čovjekom, hoće li, kaže, njega ubiti, da ubije tog, znači, kaže, pa da i on bude ubijen. Znači, znamo da je, znači, kisas, znači, za ubistvo je, znači, kisas. Ili šta da uradi? Pa je, kaže, nakon toga Rasul sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah je, kaže, objavio ajete i pitanje tebe i pitanje svih drugih ljudi, pa je, znači, naredio, znači, da se mula'ane napravi, znači, on između sebe i svoje supruge, znači, da, onaj, da se oboje zakunu, znači, Allahom džezušanu, znači, da govore istinu, a da je prokletstvo na onoga ko laže, znači, od njih. I nakon toga se rastavljaju. Pa ovo je primjer tog, znači, općenitosti, znači, propisa, mada je bio prvobitno, znači, objavljen po pitanju određenog čovjeka, ali općenito ostaje do sudnjeg dana taj propis. Nadalje, islamski učenjaci dijeli kuranske ajete po mjestu objave, gdje su, znači, objavljeni, spušteni, na mekanske i medinske. I ovo, znači, isto je važno za razumijevanje Kur'ana, zbog toga što, znači, onda možemo znati, na primjer, ako znamo koji su ajeti objavljeni, znamo da je to u kojem kontekstu objavljeno, znači u kojem periodu, kako su stanje bili muslimani, zbog čega su takvi ajeti, znači, objavljivani muslimanima, šta je njihova cilj i namjera tih ajeta. Pa islamski učenjaci obično sad, znači, u svim mushafima ima, napiše gore, na primjer, prije početka sure, znači, piše Mekka, da je objavljen Mekki, koliko ajeta ima, jel? Budući da je Kur'an objavljivan 23 godine, znači, 13 godina u Mekki je objavi bila, znači, zatim 10 godina, znači, u Medini. Znači, pa otprilike, znači, polovica Kur'ana objavljena je u Mekki, znači, tih prvih 13 godina. Veći dio, znači, tog vremena, znači, probio je Rasul u Mekki. Pa se spominje, znači, od ovih ajeta koji su mekanski ili medinski, spominje se neke osobenosti njihove po kojima se mogu raspoznati. Mekanski su svi, kaže, ajeti koji su objavljeni prije hidže ka Medini, znači, prije hidže. Sve što je objavljeno prije, znači, hidže smatra se mekanski, makar to bilo negdje izvan Mekke grada, znači, da ima takve ajeta. A medinski, kaže, svi oni koji su objavljeni posle hidže, pa makar to bilo samo Mekke. Kao što su ajeti koji su objavljeni Rasul sallallahu alejhi ve sellem na oprosnom hadžu, znači, u okolici Mekke, ili ajet sure Nasr, kaže da su ti ajeti, znači, objavljeni, znači, onaj, nije samo prilikom same Mekke, osvajanja Mekke, ali prije toga, znači, prije toga. Znači, pa svejedno da li bili, znači, u Mekke objavljeni ti ajeti, ako su posle hidže, smatraju se medinskim, zato što pripadaju ovom periodu. Razlikuju se, kaže, mekanski od medinskih ajeta po stilu kazivanja, znači, i po tematici. Znači, stil, misli se, dragi braćo, stil Kur'ana, znači, jačina govora, ili da li je taj govor, znači,
blaži stil, znači kazivanja, blaži, znači kojim se ljudima više govori o džennetu i postiču se na lijepa djela, ili to znači žešći govor zato što se Allah uzvišeni u Mekki obraća mušricima mekanski koji su ogrizli u širku, kufru i nevjerstvu, pa je Allah plaši znači ajetima kojima govori znači o džehennemu, o kazni u džehennemu i tako dalje, o ništavnosti njihovog obožavanja kipova i tako dalje. Pa kažu da u većini znači mekanske ajeta žestok je znači stil. Znači govor Allahov znači je zato što se obraća mušicima, kaže on je, kako bi kazali, ima u sebi puno znači grubosti ili kako bi rekli žestine, žestoko znači se prijeti njima. Jer su, kaže, većina onih kojima se Allah obraća u Mekki, jesu, to su oni koji se okreću od Allahove vjeri. Znači, pa njima ne priliči drugo, nego da im Allah prijeti. Znači, da će biti u džehennemu kažnjavani, da će, znači, kažnjavati zabanije, da će, znači, biti gori u džehennemskoj i tako dalje. Kao što je, na primjer, sura Mudefir ili Kamer, tamo se spominje, znači, ovi ajti kojima se spominje, kaže, Senul kihi fi sakar, mi njega ćemo, kaže, baciti u sakar. Vama draka ma sakar, a znaš li ti šta je sakar? Jel, znači, samo znači govor džehennama da neće ostaviti, kaže, taj džehennam kada ga baci čovjeka tamo, neće ostaviti se kože njegove, znači neće sačuvati ni kožu ni meso. Znači, pa žestok taj usluh. Dok su, kaže, medinski ajeti sa strane ovog stila, oni su blaži. Znači, tu pravladava, znači, blagost u govor. Zato što Allah se obraća opet drugoj zajednici. Tu više nisu mušici, nego tu sad muhadžiri i ansarija, znači ljudi koji su povjerovali, koji su u vjeri, ali Allah odgaja na drugačiji način, znači postiče i na dobra djela, ne, znači jednostavnim govorom, znači obraćanjem se bez ovih prijetnje, ne spominje se puno, znači ova prijetnja, jer su, kaže, to oni znači koji slušaju, kao na primjer suretul Maide, jel, suretul Maide, tu dolaze propisi, ajd su duži puno, ali ne prijeti se puno ljudima, jel. Zatim kaže, većina mekanskih sura, kod nje su ajeti kraći, mekanske sure, znači ajeti kratki, jel. Kao što je sura, na primjer, sura Takvir, ide šamsu kuvirat, jel? Evo, hele, tak je hadith ul-gašije, sura kratki ajit, to su kod Mekke, mekanski. I kaže, njima se, znači, u tim ajitima, znači, većinom se spominje, znači, ajeti govore o tom njihovom stanju, znači ili se napada, znači Allah uzvišeni, znači kritikuje zbog tog obožavanja, znači obožavanja kipova. Dok medinski ajeti kaže, oni su duži. Pogledajte, najduži od medinski ajeta jeste ovaj ajet od Dejn, jer tu su propisi, pa zahtjeva više, znači pojašnjenja. Ili suri Nur gdje se spominje, znači ovom nasljednom pravu, pa ajeti podugi, znači ajeti dugi, znači spominju propisi i nema tu, znači, puno znači kratkih ajeta, uglavnom znači duži ajeti. Što se tiče tematike, kod znači mekanske ajeta kaže potvrda tevhida dolazi stalno, znači da je Allah jedan, zatim ispravnog vjerovanja, a naročito znači oko tevhida uluhije, znači od toga da je Allah uzvišen jedini Bog, zatim spominje se puno proživljenje, sudnji dan, šta će se dešavati na sudnjem danu, jer kaže to su, Allah se obraća ljudima koji to negiraju, znači negiraju da je Allah jedan, znači njegov ulihijet negiraju jer obožavaju kipove i negiraju sudnji dan, a to su mušici mekanski. Dok, kaže, kod medinske ajeta tu su, uglavnom se pojašnjavaju ibadeti, znači ajeti koji govore o postu, o namazu, o gdje god se spominju munafici, jer se u Mekki nije bilo munafika, gdje god se spominju munafici, gdje se spominju znači, o propisima hadža, o nasljednom pravu, o propisima borbe na Božjem putu, Allahom putu, znači to svakako to su ajeti znači, koji su medinski. Jer je već kod Medinelija, znači stanovnika Medine, znači koji su muslimani, već kod njih, znači već akida ili vjerovanje ustabiljeno. Sad Allah uzvišeni, znači pojašnjava im propise islama. Pa nisu, znači oni više u potrebi da se njima, znači neprestano govori o sudnjem danu ili tim detaljima, o Allahovim svojstvima i lijepim imenima, nego znači više se njima spominje, znači ovi propise islama. Također kažu, ovim medinskim ajetima, znači tu se spominje, kažemo, od ovih ibadeta koji nisu nikako spominjati u Mekki, kao što je borba na Allahovom putu, munafici, također nasljedno pravo, nifak i osobine licemjera i munafika, znači kao što vidimo, znači u ajetima, prvim ajetima iz sure Bekare. Određene koristi svakako čovjek ima kad poznaje, znači ove medinske i znači mekanske ajete. Prije svega, to nam ukazuje na visok stil govora iskaza kuranskog, znači na tu riječistost Kur'ana.
Jer pogledajte kako Allah uzviše, znači svakom se narodu obraća ili svakoj toj skupini sa onim što njima dolikuje, jel? Pa vjernicima blagim govorom, koji im postiče znači, na dobro, na hajer, tergib im čini, znači potiskuje kad dobrim lijepim djelima, a mušicima opet, znači spram njihovog nevjerovanja, znači prije tim dženevskom vatrom i znači drugim kaznama koje su pripremljene za sudnji dan. Također, iz ovoga isto tako, znači, možemo zaključiti mudrost Allahovog šanu, znači, u pogledu propisivanja određenih propisa. Znači, kad vidimo, znači, te mekanske i medinske ajete, kako, znači, postepeno Allah uzvišeno propisuje određene stvari. Znači, pa, znamo za zabranu, na primjer, zabrana alkohola dolazila je u fazama, jel? U fazama dolazi, znači, ne, zakonjenje Allah uzvišeno, znači, odjednom to, nego u tri različite faze. Time isto tako Allah uzvišeno, znači, ukazuje nam na, da sam onaj pozivanje ljudi i podučavanje ljudi ne ide, znači, ne ide osim ovim, znači, stilom i uslugom, a to je, znači, da se prvo ljudima govori o vjerovanju. I pogledajte da je taj period mekanski u kom se učvrstivalo vjerovanje u srcima ljudi bez velikog broja propisanih ibadeta. Znači, bez velikog broja propisanih ibadeta, znači, da se njemu posveće više pažnje, treba više pažnje posvetiti nego, znači, konkretnim propisima islama, znači, da se ne započinje sa njima dok se, znači, ljudima ne objasni, znači, srž i suština vjerovanja. I ovo možemo uzeti, znači, kao znači, onaj pouku ili fajdu, korist poznavanja, znači, mekanski i medijski ajeta. Također, iz ovog se može otvrti i, znate da u Kur'anu postoje i nasih i vemensuh ajat, znači, to su ajeti koji su derogirani i derogirajući. Pa kad, znači, poznajemo mekanske, znači, onda ajete i medijinske, znamo da, onaj, znači, kasnije ajete su mogli derogirati svakako one prije toga objavljene, svakako kad se ispuni, znači, određeni šartovi. Za neke od propisa znači koji Allah uzvišen znači dokinuo znači njihov ostale se čita kuranski ajet ali propis taj dokinut drugim ajetima koji su nakon toga objavljeni. I ovo znači možemo svakako jel upoznati ako znači znamo ove mekanske medinske ajete. Zbog čega Allah uzvišen objavio Kur'an pojedinačno ajete znači zbog čega nisu ajeti objavljeni znači odjednom znači kao kompletna knjiga nije spuštena Rasulullah znači, nego je znači to došlo u fazama i sam slučaj spomenuo su nekoliko znači nekoliko koristi od toga. Prvo da se kaže srce Allahu poslanika srce učvrsti znači jer Allah uzvišeni pogledajte on mu za svaki događaj koji se njemu dešava znači pogotovo u Mekki znači Allah uzvišeni mu citira ajete objavljuje u kojem ukazuje drugim Allahovim poslanicima koji su na iste probleme ili veće i teže nailazili. Da bi njime učvrstio znači Allaho, njegov srce Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem znači sa spomenom ti događaja koji su njemu znači isto tako predali drugim poslanicima kako bi znao da nije znači on usamljen u toj misiji isto tako ajeti mnogi završavaju se sa pobjedom ti znači vjerovjesnika pa svaki taj događaj svakako nagovješta Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem da se strpi znači daje mu potporu ili znači učvršćuje ga na tom putu da se strpi jer će svakako vel akibatul muttaqin završnica lijepa pripada bogobojaznima. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القران جمله واحده ركز كجوني شو نديروا زاشتو مو سكران اوبيافلي اوديدنوم كذلك لنثبت به فؤادك مي جا تاكو اوبيافليمو محمد دا بي تي نيمه كاجه تويه سرце учрсти ورات الله ترتيلا и мити га све мало по мало значи учимо. Zatim druga fajda kaže da bi se isto tako Kur'an objavljen postepeno da bi se kaže olakšalo Rasul sallallahu alejhi ve sellem da ga pamti a ja sahabno da ga pamti a ne samo to da ga razumijeva, jer nije samo znači na pamet naučiti, nego treba ga razumjeti taj propis iz njega i nakon toga primijeniti. Jel? Jer ovo sve se znači zahtjeva od Kur'ana, znači da se upamti, pa da se razumije propise, nakon toga da se primijeni. Pa je našem poslaniku objavljeno dio po dio tog Kur'ana. Također kaže da je objavljen odjednom, jel? Da je objavljen odjednom, znači možda bi i kod samog Rasula sa i kod vjernika bi popustila pažnja ili bi kod njih volja ta, znači, nestalo bi, znači, te ambicioznosti da prihvate ono, znači, što dolazi s tim Kur'an. Nego dio po dio, pa ih, znači, Allah bi bodrio tim ajetima, jel? Pogotovo kad, znači, kad ovi ajeti dolaze, znači, da odgovore na potrebe muslimana, da bi im olakšao Allah uzvišeni, ili kad imaju određene zapitanosti, pa im Allah uzvišeni time, znači, olakšava. Također, da bi se lakše ljudi navikli na te propise, pa ga Allah postepeno objavljuje te kuranske ajete. Ne dolaze sa konačnim rješenjima odmah, nego kao po pitanju zabrane alkohola, u kom su došle, znači, tri ajeta kuranska. Prvo su bili pitani, kaže, u suri Bekare, u 219. ajetu, jeselunake anil hamri vel mejsir, pitajte Muhammeda o, kaže, alkoholu i o kockanju. Pa Allah spominje, kaže, kul fihima ifmun kebiru ve menafiju lin nasi, ve ifmuhuma ekberu min nef'ihima. Kaže, reci, u njima ima mnogo grijeha, a ima i neke koristi, ili veliko grijeha ima u njima, a ima neke koristi za ljudi, ali, kaže, veća je šteta.
To je prvi ajet. Nakon toga prošlo određeno vrijeme, pa Allah uzvišen zabranio da se klanja namaz kad je čovjek znači u pripitom stanju. Znači pa je time u suri Nisa došlo znači ti ajeti u 43. ajetu skučeno vrijeme onima koji piju alkohol. Znači prvo bi to nije bilo zabranjeno, rečeno da je u tome šteta veća nego korist. Ejledina amenu la taqrabu salata antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. O vjernici, nemoj da se približavate namazu dok kaže dok kad ste pijani, sve dok ne budete znali ono što govorite, pa je ostalo vrijeme onima koji hoće da piju alkohol samo iza jacije mogu spiti. Znači jer ne može preko dana, kako će mal period između namaza, znači neće biti znači svjestan kad bude znači klanjao. Pa dok nije došao zadnji ajet, znači tu opet suri Maide, gdje Allah uzviše kaže ja gledina amenu innama la hamru vel mejsiru vel ansabu vel azlamu riđzu min ameli šeitan fečteni bu. O vjernici, ovi koji vjeruju doista je alkohol i kaže kocke zagatanje i znači strelice zagatanje i znači kockanje i kumir i doli, to su kaže prljava djela od djela šeitanski, pa i se klonite, pa i se klonite. Znači ovo je konačna zabrana, ali pogledajte, došla je znači između njih prošao određen period da bi se vjernici onaj navikli na to, pa se spomnio na poznata riječ Ajše, kaže da se da je Allah uzviše odmah zabranio znači alkohol, kaže nikad ga ne bi ostavili. Znači nikad ga ne bi ostavili, nego je to došlo postepeno. Što se tiče samog rasporeda Kur'ana, mushaf ili Kur'an koji mi sad pred sobom imamo, znači koji počinje sa surom Fatihom i završava sa surom Nas, imaju tri vrste znači tog rasporeda Kur'ana. Ja. Prvi se odnosi na, kaže, u ajetu svakom poredak riječi. I to je od Allaha uzvišenog objavljeno, znači. Da svaka riječ bude, znači, poredan kako sad stoji u Kur'anu. Znači, i Allah uzvišen to je, znači, onaj, tako objavio i tu ne smije, znači, biti nikakvog propusta u tome, jel? I zabrano je bilo da čovjek naopako uči Kur'anske ajete, skraja, znači, nego mora proučiti kad uči, znači, Alhamdulillah, Rabbil Alamin, hvala Allahu, gospodaru svih svijeta, svaku riječ kako je došla, znači, ne može, znači, ispremetati. Pa da, ne znam, kaže, hvala svjetova gospodaru. Znači, to ne bi smio, znači, da tako uči. Znači, jer to bi bilo, znači, narušavanje poretka koji Allah uzvišen uspostavio u Kur'anu. Ovako objavljeno je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, znači, tako su ashabi zapamte, tako je zapisano i tako je preneseno nama. Zatim, poredak ajeta, znači, ono su bile prvo poredak riječi u svakom ajetu, zatim poredak ajeta u svakoj suri. Također i ovo nije dozvoljeno se znači po idžmau konsenzus islamskih učenjaka nije dozvoljeno znači da bilo ko ispremeće ajete, pa da uči jedan ajet prije drugog ajeta. Znači kad uči kompletnu suru, znači. Pa na primjer kad uči znači u suri Fatihi znači Ar-Rahmanir Rahim, znači milostivom sami gospodine kaj hvala Allahu šanu ili sve milostivom Maliki je umidin, nakon toga ide Maliki je umidin. Ne može se praviti premetanje, pa da jedan znači prije ajet uči prije onoga koji je po Kur'anskom redu se onaj ustanovljen. Spominje se kod imama Buharije od Abdullah ibn Zubeira. Kaže, rekao Osman ibn Affan za riječi Allaha džellešanu: "Vellezina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim matan ila al-hawli ghayra ikhraj." A oni kaže koji od vas umru i koji za sebe ostave svoje supruge, kaže oporuka njihovim suprugama, kaže izdržavanje do jedne godine bez kaže bez da se on, znači onaj koji izdržava da ih znači da se dovede u neugodnu situaciju. Znači kad čovjek umre, njegova supruga prema ovom kuranskom ajetu, znači to je znači žena koja je umrla, znači udovica kod nas se kaže, ima pravo da godinu dana znači biva izdržavana iz imovine svoga muža nakon njegove smrti. Ja. Pa kaže Osman, kaže ovaj ajet kuranski njega je kaže derogirao drugi kuranski ajet, a to su riječi Allahu džellešanu: "Vellezina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." Njega je derogirao ovaj ajet, znači kom se kaže, a oni kaže od vas koji umru, znači, a ostavi za sebe supruge svoje. Te njihove supruge kaže trebaju da i za njih se ne udaju. Znači da budu ono u periodu pričeka, znači da se ne udaju 4 mjeseca i 10 dana. Pa kaže Osman, ovaj ajet mada je objavljen znači iza ovog prvog ili prije ovog prvog, kaže, ali on je derogirao onaj prvi ajet. Međutim, ovaj se ajet prvi čita, znači ovaj. Mada, znači, vjerovatno su objavljivani jedan iza drugoga, znači, u nekom razmaku, ali ovaj ajet je poredan prije toga. Jel? Kaže, pa nekoga upitao, kaže, ali ovo je, kaže, znači, čita se prije, zbog čega ga mi pišemo? Pa je rekao Osman, kaže, o sine moga brata, kaže, ja ništa neću promijeniti od onoga što je, znači, tako nam donešeno, znači, što je stavljeno na svoje mjesto. Makar, znači, jedan od drugih ajet bili derogirani. Znači, možda iz njih baš ne razumijeli, možda odmah konkretno, znači, taj propis, ali moramo se držati, znači, tog rasporeda kako je došlo, znači, preneseno.
Spominje se kod imama Ahmeda, Ebu Davuda i Nesaije, Tirmizije, kaže od Osmana radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, njemu bi objavljeno bilo od svake sure određen broj ajeta. Pa on, kad mu se objavi nešto ti ajeta, pozvao bi, kaže, svoje pisare. Pa bi im rekao, kaže, delu hadi ajat fi surati leti jethkuru fiha keda na keda. Kaže, stavite ove ajete u tu i tu suru, na to i to mjesto. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, bi im rekao na koje mjesto stavljaju te ajete, pod kojim, znači, redoslijedom. Pa iz ovoga vidimo, dragi braćo, da je, znači, poredak ajeta da je od Allaha objavljen. I treći poredak, znači, u Kur'anu koji spominje se, a to je poredak sura, jedna iza druge kako idu, jel? I ovo svakako, znamo da sadašnji taj poredak sura, znači svaka sura ima svoje mjesto. I ovo je, dragi braćo, znači nije objavljeno Allah džalaluhu, znači taj raspored, nego je to, kaže, potvrđeno je sa ičtihadom ili onim što je, znači, došlo nam od kako su prenijeli ashabi, da su, znači, od poslanika su se prenijeli, znači. I to biva isto svakog, znači, biva preporučeno, međutim nije, znači, zabranjeno da čovjek, na primjer, uči kuranske sure ne držeći se tog rasporeda. Znači, ne smeta da čovjek, na primjer, uči suru, na primjer, Fil, pa iza nje, ne znam, uči suru Nas, pa iza nje, ne znam, Vetin, znači ne mora tu biti učiti poredak sura. Bitno je da ne miješa ajete u surama, jer i ovo je, znači, preneseno da su ashabi tako činili. Kad bi, nekad bi, kaže, sam Allahu poslanik sada kaže, u namazu učio, znači, nekad sure, ne gledajući u njihov raspored, znači ne bi bila sura iza sure. Pa spominje se u predaju od Uzejfe i Jemana, kaže, jedne prilike Rasul sallallahu alejhi ve sellem klanjao i kaže, a bio sam uz njega, pa je proučio suru Bekare, a zatim suru Nisa, a znači između njih ima sura. Zatim je, kaže, proučio sura Ali Imran. Znači, nije jednu za drugom učio suru Kur'ansku. Spominje se također u predaju od Ahnefa ibn Kajsa, kaže, jedne prilike Rasul sallallahu alejhi ve sellem proučio prvo suru Kehf, a zatim, kaže, suru Jusuf, pa zatim Yunus. Znači, s ovim, kaže, jedan put i klanio Omer ibn Hatab, klanio je sabah namaz. Znači, nije učio svaku suru Kur'ansku, znači, jednu za drugom. Znači, ne smije da se tako uči. Međutim, ostalo je ovo da se uči, znači, u Kur'anu mora, znači, kad, znači, raspored takav mora biti. Znači, ne može sada neko, na primjer, sad poreda sebi da reda Kur'anske sure kako on hoće. U mushafu, znači, da ne bi, znači, došlo do pometnje među ljudima. Kaže Šejhul Islam ibn Tejmije, dozvoljeno da čovjek, kaže, uči jednu suru prije druge, znači, bez obzira na raspored, znači, u Kur'anu kako je, jer su, kaže, mushafi koji su imali kod sebe ashabi bili različiti. Znači, po pisanju misli se raspored sura kuranski. Ali su, kad se oni, kaže, usaglasili oko jednog mushafa, jednog, znači, tog rasporeda, znači, sura kuranski, u vremenu Osmana radijallahu anhu, kaže, onda je to, kaže, ostao nama kao sunnet hulafau rašidina. A znam da je Resul sallallahu alejhi ve sellem preporučio nam, rekao je, kaže, wa alejkum bi sunnati wa sunnati hulafai rašidina min ba'di. Ja vam preporučujem svoj sunnet, kaže, mojih pravovjernih halifa iza mene. Ja. Držite se njih, znači, kutnjacima. Pa i to nama, znači, ostaje kao, znači, sunnet, koji je obavezno slijediti. Ovako kaže Šejhul Islam ibn Tejmije, znači kad se radi o pisanju. Međutim, da čovjek uči, znači, jednu suru prije druge, znači, kad, recimo, prohtije mu se ili ne znam, kad uči Kur'an, znači, to ne smeta. Što se tiče samog pisanja Kur'ana, znači, i njegovog sakupljanja, znači, ovo je zadnje poglavlje, ovo je vezano za samo ćemo još spomenuti ako voda, mada ovo vama poznato. Ono je prošlo kroz tri faze, znači, to samo sakupljanje Kur'ana. Vama je poznato da, znači, Kur'an za vrijeme Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem nije bio sastavljen jedan mushaf, znači, nije bio zapisan jednu knjigu. Jer, kaže, više se, kaže, ashabi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači, ostaje na pamćenje Kur'ana, na pamćenje hifz Kur'ana nego na pisanje. Zato što su, kaže, oni puno pamtili i što je, znači, lakše je to bilo, znači, nije se, jer u to vrijeme nije bilo baš rašireno puno, znači, tih sredstava za pisanje, niti materijal na koji će se pisati. Nego se prinudno, znači, pisalo na komadima kože, na pločama kamenim ili, znači, na palminim granama, lišću i tako dalje. Spominje se kod imama Buharije, kaže, od Enesa ibn Malika, da je Allahu poslanik sasvim, znači, bio jednom proslao, kaže, 70 učača Kur'ana, koji se zvali Kura, znači, učač Kur'ana. Kaže, poslao je kod zvao se, znači, Une, jel? Poslao je da jedno plemen podučavaju Kur'anu, kaže, pa su iznenadili, znači, dva ogranka plemena, kaže, Benu Sulejn, zvali se Ari al-Bazakvan. Iznenadili i pobili ih tu, znači, sve. Pa kad se to desilo, znači, u pogibija, znači, ovih, znači, učača Kur'ana, kaže, Resul sam se pobojao se, znači pobojao se da se, znači, ne bi desilo, znači to da se ne bi desilo, znači to da sa ubistvom ili pogibljom, znači ti učača Kur'ana, da ne bi se zagubilo nešto od Kur'ana. Bilo je, kaže, među ashabima dosta onih koji su pamtili Kur'an, kao četvorca pravovjernih halifa, Abdullah ibn Mesud, Salim koji je bio, znači, oslobođeni rob Ebu Huzejfe, Ubej ibn Ka, Muaz ibn Džebel i drugi, Ebu Darda, Zejd ibn Sabit, oni su pamtili Kur'an.
Pa u toj fazi oni su bili pisari, znači i pamtili su Kur'an na pamet, ali su mnogi od njih bili pisari koji su pisali, znači kad bi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem objavili kur'anski ajet. Druga faza zapisivanja Kur'ana bila je u vremenu Ebu Bekra. Znači on se preselio, znači a Kur'an nije bio stavljen u jednu knjigu, ali je bio zapisan znači kod ashaba na tim znači materijalima koji su pisali i bio pamćen na pamet, tako da se znalo svaki ajet je objavljen. U vremenu Ebu Bekra kaže godine druge po hidži, ne po hidži nego po njegovoj vladavini kaže, a to je bilo 12. godine po hidži, desio se slučaj bitka na Jemami, znači kada je znači protiv onog Muslima Kadaba, također poginulo je dosta, znači poginulo dosta učača Kur'ana među ashabima. Među njima bio je znači Salim Meula Ebi Huzeife, znači koje, za kojeg je kaže Resul sasvim naredio da se od njega uči Kur'an. Znači govori, kaže ko hoće da uči Kur'an, kako objavljen, kaže da uči kako uči Salim. A ovaj Salim tad preselio, kaže pa je Ebu Bekr tada kaže naredio da se znači sakupi taj Kur'an na prijedlog Omera ibn Khataba. Jer Omer je došao znači najvaljivo na Ebu Bekra, govorimo znači predlagao, kaže bojim se da sa znači pogibim znači ovih hafiza se ne zagubi nešto od Kur'ana. Pa je Ebu Bekra iz početka odbio i govorio, kaže kako da uradi nešto što sam Allah poslanik sam nije uradio, sve dok nije znači Allah kaže njegovo znači srce prema toj ideji znači otvorio, kaže pa je naredio znači pozvao Zaid ibn Harisa, Zaid ibn Sabita znači ovog znači pisara objave Rasulullah, znači pa je kaže on bio je mlad tada, znači izrastao darovit, rekao njega da on bude kao nadzornik, da sakupi znači sve one pisare objave i hafize Kur'ana, znači pa su pisali ajet po ajet, dok nije znači to stavljeno u jedan mushaf. Pa je ovaj mushaf, prvi mushaf, prvobitni mushaf, znači u kojem je sakupljene znači sve kur'anske sure, po ovom poretku kažemo, znači kako je bilo, znači od sure Fatihe, znači do sure Nas, kaže bio kod Ebu Bekra sve dok nije preselio Ebu Bekra, pa ga je preuzeo sebi Omer. Sve dok je on vladao, kaže, nakon preseljenja Omera ibn Khattaba na Ahiret, znači, nakon 10 godina vladavine, znači, onda nakon toga je uzeo, znači, ovaj mushaf je uzeo njegova kćerka Hafsa, majka pravobjene Hafsa. I kod nje se nalazio, znači, taj primjer Kur'ana. A onda je došlo vrijeme, kaže, Othmana ibn Affana, radijallahu anhu. I kaže, to se desilo 25. godine po Hidži. Vratio se, kaže, Huzejfe ibn Jaman, jel? Huzejfe ibn Jaman vratio se, kaže, iz pohoda vojnog gdje su muslimani, znači, učestvali u osvojenju, kaže, Azerbejdžana, današnjeg i Armenije. Pa se vratio, žurno se vratio u Medinu. Došao, kaže, kod halife Osmana i rekao mu, kaže, Edrik hadi umme, kaže, sustigni ili spasi ovaj ummet, znači, o Osmane, kaže, prije nek što se, kaže, počnu razlaziti u Allahovoj knjizi. Jer tad se već u islam je ušlo, znači, iz različitih naroda dosta ljudi, znači, različitih etničkih skupina koji govore različitim jezicima. Pa je vidio, znači, ovaj Huzejfe ibn Jaman vidio da se oni razilaze u učenju Kur'ana. Znači jedni ovako uči, drugi nako, znači pa se poboj da se ne bi to znači među njima došlo do razilaženja velikog raštu razumijevanja. Pa kaže sustigne ovaj umet dok se ne desi ono što se desilo prijašnjim narodima. Kaže smatra da treba znači prepisati znači onaj prvobitni Kur'an mushaf i poslati ga u sve centre muslimana, znači da ne bi se on znači raširio među muslimanima. Pa je kaže Osman radijallahu anhu to i naredio. Znači pa je okupio kaže onaj komisiju ponovo od koji su bila kaže jedan bio ensarija i trojica muhadžira. Kaže, među njima je bio Zaid ibn Sabit, koji je bio Ansarija, Abdullah ibn Zubeir, Sejid ibn As i Abdurrahman ibn Haris ibn Hišam. Znači, ova trojica su bili muhađir, znači Mekelije. Pa naredio njima trojice da prepišu onaj prvobitni Kur'an u više primjeraka. I rekao im i kaže, ako se u nečemu ne budete znači, usaglasili kako se piše koja riječ, tad nije bilo onih hareketa, čak nije bilo ni tačaka u to vrijeme. Kaže, onda napišite tu riječ po jeziku Kurejšija, po tom njihovom naglasku ili misli se narječu, jel? Jer je Kur'an objavljen doista znači na njihovom narječu. Jel? Pa je tako i urađeno, kaže, nakon toga znači Osman je naredio se ovaj Kur'an, znači da se onaj pošalje u sve centre. A prije toga, znači, prije toga Osman je, kaže, dogovarao sa sahabima i pitao o tome, pa su mu svi potvrdili. I onda nakon toga je, kad su mu potvrdili, kad su mu rekli da tako treba vratiti, Osman je tražio da sahaba, da svako od njih donese svoj primjerak Kur'ana koji imao, koji nisu baš bili poredani znači, ovim redoslijedom, nego kod nekog bi bila drugačija poredak sura, da se kaže ti Kur'an da se zapali. Jer sad znači, ustanovlja znači, zvanična verzija Kur'ana, pa su mu čak sahabi, znači među njima Alija ibn Ebi Talib, kaže, potvrdili da je dobro uradio. Spominje se od Alije radijallahu anhu, znači da je rekao Osmanu, kaže, tako mi Allaha, Osman, kaže, nije uradio ono što je uradio sa Musafima, osim da nas nije pitao, kaže. I on je rekao nama, kaže, ja doista smatram da trebamo Kur'an, znači, ustanoviti jedan Kur'an, znači, i onaj, da ljude okupite oko jednog Musafa,
da ne bi, kaže, među ljudima bilo razilaženja, pa čak u pitanju redosljeda Kur'ana i sura. Kaže, pa je rekao mu Alija na to, kaže, divno li je to što si zamislio, ili divno li je to što smatraš. Znači, ovako mu Alija rekao, znači, sam. Zatim od Musaba ibn Sada spominje se da isto tako, znači, da su onaj, isto tako ashabi donijeli te svoje musafe i znači, tako je, znači, završeno sa tim različitim kopijama Kur'ana. Mnogi ubrajaju tu hasenate ili dobra djela znači, koje je radio znači, Osman. Ovako se znači, Kur'an znači, ustanovio u vremenu Osmana radijallahu. Spominje da je tada poslan, znači, ti primjerci Kur'ana da su poslani u grad Damask. Znači da je poslan u grad Damask, zatim Kufu i Basru i drugi centri znači, su muslimani živjeli, Mekka, Medina. Znači, i iz njih se znači, prepisali da su drugi znači, primjerci Kur'ana. Zato se i ovaj današnji mushaf koji mi imamo kod sebe zove Osmanov znači, mushaf ili mushaf u Osman. Ovo je, draga braćo, bilo znači ukratko znači nešto vezano samo znači za Kur'an i znači neke pojedinosti vezane za podjele koje islamski učenjaci spominju u tom Kur'anu za zapisivanje prvobitno zapisivanje kur'anske ajeta, podjelu kur'anske ajeta na mekanske, medinske oko znači same koristi poznavanja znači sebebe nuzula ili povoda objave. Ako nas Allah poživi, znači onda ćemo sljedeći put govoriti nešto o samom znači tefsiru i o vrstama tefsira i na čemu se temelji znači tefsir, zatim onom što o čemu islamski učenjaci posjećuju pažnju kad je u pitanju tefsir ili pojašnjenja Allahu govore. Wa sallallahu ala nabina Muhammedu wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tasnime kisira. Barakallahu fikum.